Tokom sastanka, ambasador Burhard je izrazio zadovoljstvo što je od strane vladajućih struktura jasno koncipiran predlog o načinu uvođenja bosanskog jezika u nastavu. Koncept koji je Burhard sa pažnjom saslušao podrazumeva ideju da učenici dveju zajednica na ovim prostorima odvojeno pohađaju časove jezika i književnosti, ali da sve ostale predmete poput geografije, istorije sa elementima nacionalne kulture izučavaju zajednički, kako bi na taj način upoznali jedni druge. Izražavanje i ostvarivanje ostalih osnovnih prava čoveka na maternjem jeziku je osnov demokratije društva. Jedan od standarda u funkcionisanju OEBS-a je školovanje manjina na njihovom jeziku. Po istim standardima zauzimamo jasan stav da bi cilj uvođenja bosanskog jezika trebalo da bude integracija bošnjačke zajednice uz svo poštovanje različitosti. Cilj uvođenja bosanskog u škole ne sme biti razdvajanje, te se ovim pitanjem treba baviti pažljivo. Gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović kaže da očekuje intenzivniju saradnju sa OEBS-om ili bar podršku kakvu je grad imao do sada. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam danas sa svojim saradnicima imao prilike da razgovaram sa njegovom ekscelencijom, gospodinom Peterom Burhardom, ambasadorom OSCE-a u Srbiji i da razmenimo naše saznanja i naše stavove o trenutnoj političkoj, ekonomskoj i socijalnoj situaciji u Novom Pazaru, da ukažemo na probleme sa kojima se susrećemo i da čujemo od njegove ekscelencije kako oni mogu da pomognu Novom Pazaru da se niz problema sa kojima se trenutno susreće grad budu rešena u što kraćem roku. Kao i do sada, Novi Pazar ima izuzetno dobru i pozitivnu saradnju sa OSCE-om. Očekujemo i u narednom periodu, ako ne bolju, onda barem na istom nivou kao do sada saradnju sa ambasadom, odnosno sa predstavništvom OSCE-a za Srbiju. Oni su do sada pomogli u rešavanju mnogih problema, direktno su pomagali u rešavanju problema, recimo nacionalne zastupljenosti u policiji. Očekujemo da nam pomognu i oko nekih problema u sudstvu, u obrazovanju i sve ono što je u okviru misije OSCE-a, pre svega tu je i bezbednost na prvom mestu, da OSCE aktivno pomogne gradu Novom Pazaru u rešavanju tih problema u narednom periodu. Prema rečima šefa misije OEBS, jedan od osnovnih zadataka organizacije je da doprinese afirmaciji manjinskih zajednica i ostvarenju njihovih prava, te je u tom smislu uvođenje bosanskog jezika u nastavu na ovom području neophodno, ali je način na koji će to biti učinjeno ono na šta društvo treba da se fokusira.